Vlada Republike Srbije preduzećima u restrukturiranju ponudila je tri modela na osnovu kojih je mogla biti rešena njihova trenutna situacija. Među tim modelima bio je i unapred pripremljen plan reorganizacije za koji se između ostalih odlučio i Kruševački trajal. Naš UPPR je prihvaćen, on je predat i on 9. jula u Kraljevu na sudu naši poverioci daju saglasnost, jer ne bi radili UPPR da nismo prethodno uradili saglasnost sa poveriocima i u narednih periodu smatram kao fabrika FAM, ostajemo u narednih 10 godina, u stvari imamo grejs period 2 godine, a posle toga dogovor prema poveriocima kako ćemo da izmirujemo te naše stare obaveze koje su ostale u fabrici. Kompanija Trajal, koja trenutno zapošljava 1127 radnika, zadužena je sa 120 miliona evra, a otkada na čelu fabrike stoji novo rukovodstvo, ova kompanija može se pohvaliti brojnim poslovima sklopljenim sa kooperantima u zemlji, ali i u inostranstvu.